Državna matura, koja će zameniti prijemni ispit na fakultetima, bit će uvedena 2022. godine, a pilot testiranje u nekoliko škola imaće đaci u maju ove godine. Drugo testiranje zakazano je za maj naredne godine u svim školama. 2022. godine u martu je generalna proba državne mature, a u junu iste godine prvo organizovanje državne mature. Pilot testiranjem biće obuhvaćeni učenici druge godine koji će polagati državnu maturu. Planirano je da gimnazijalci polažu opštu maturu, učenici stručnih škola stručnu, a umetničkih umetničku maturu. Kada je matura u pitanju, znaju i ljudi u Srbiji, naravno i kolege iz drugih zemalja, da je to jedna velika poluga. To je jedna stajna tačka koja govori da sistem može da uđe u kvalitet onoga časa kada uvede eksterni model provere pre svega znanja, ishoda učenja i svega onoga što je bitno. Da je to ocena srednjoškolskog sistema, da od toga zavisi dalje ne samo to da ćemo mlade ljudi izlagati i prijemnim i završnim ispitima i svim drugim čudima, a raditi ih formalno. Znači, mi pokušavamo da kroz ovaj projekat bitno promenimo ukupnu strategiju obrazovanja u Republici Srbiji, koja će biti uklopljena sa svim našim već postojećim pravcima razvoja. Đaci će na opštoj maturi polagati testove iz maternjeg jezika, matematike i treći test će biti sa liste opšte obrazovnih predmeta, strani jezik, istorija, geografija, biologija, hemija, fizika. Fakulteti će odrediti svoje liste predmeta koje će bodovati za upis i na osnovu toga koji fakultet žele da upišu. Đaci biraju koji predmet polažu kao izborni, rečeno je na radionici razmena međunarodnih iskustava na kojoj su učestvovali predstavnici zemalja regiona koji odavno imaju uvedenu državnu maturu. Ono što je bitno, ukupni pravci reforme su obuhvatili i formiranje drugih nezavisnih tela, agencije za akreditaciju, provere kvaliteta na jedan drugi kvalitetni način, potpuno nezavisna tela vezana i za znači, procese referenciranja znanja, znači naš nacionalni okvir kvalifikacija i agencije za to je ušla već u evropski okvir, tako da se to sve intenzivno dešava i naravno uz veliku, veliku podršku ljudi iz Evropske komisije i da nije njih, svako bi to bilo mnogo sporije. Đaci koji idu u srednju stručnu školu polažu stručnu maturu, matematiku, srpski stručni predmet. Da bi upisali fakultet, potrebno je da polože i test iz predmeta sa liste opšte obrazovnih predmeta koje će bodovati visokoškolska ustanova koje žele da upišu. Svoje iskustvo u organizovanju i efektima državne mature preneli su i zemlje iz regiona Hrvatska, Slovenija, Poljska i Češka na današnjem skupu u Jagodini.